Udruženje građana za socijalni razvoj Sunce već četvrtu godinu realizuje ovaj projekat za koji iz godine u godinu vlada veliko interesovanje. Na konkurs mogu da se prijave udruženje mladih ili neformalne omladinske grupe sa minimum 5 članova, od kojih jedan mora da bude punoletan. Nakon završenog konkursa, petočlana komisija koju formira Udruženje građana Sunce odabraće 8 do 10 omladinskih projekata koji će biti finansirani. Tema konkursa se kreće u okvirima, znači da se ti projekti odnose na promociju solidarnosti i humanosti, međugeneracijske saradnje, uređenje javnih prostora u kojima mladi provode vreme, organizovanje nekih akcija u tim prostorima, promovisanje zdravih i bezbednih stilova života, promovisanje preduzetničkog duha kod mladih ili neke slične teme. Ukoliko mladi imaju ideju, mogu da se jave na konkurs. Konkurs mogu da pronađu na sajtu Udruženja Sunce ili na portalu Mladi su zakon Ministarstva omladine i sporta. Konkurs koji je otvoren do 25. jula namenjen je mladim i kreativnim ljudima koji kroz aktivno učešće i isključivo volonterizam promovišu solidarnost i humanost kao i međugeneracijsku saradnju i toleranciju. S obzirom na nedavne poplave i potrebne sanacije od posljedica poplava, ove godine će poseban akcenat biti na projektima koji imaju humanitarni karakter.